Fakultet sam upisala, s obzirom da je nakon gimnazije to bilo najnormalniji odabir za nastavak mog školovanja, a odlučila sam se za Visoku poslovnu školu u Zagrebu upravo zato jer je ona kao jedini fakultet nudila baš ono što sam ja željela upisati, a to su bili marketing i komunikacije. Studiranje na Visokoj poslovnoj školi Zagreb veoma mi je pomoglo u pronalaženju posla, s obzirom da sam u toj branši danas. Znači, danas sam urednik društvenih mreža, odnosno community manager, i jedna od najbitnijih karika u mom poslu je upravo marketing i komunikacija, znači komunikacija sa fanovima na društvenim mrežama, predstavljanje brenda, tvrtke ili proizvoda upravo na taj način na koji bi trebali biti predstavljeni. Studij bi preporučila svima koji danas sutra žele ući u vlastiti biznis, ali i svakako svima koji se žele baviti marketingom i komunikacijama, s obzirom da je to danas najtraženija sfera u bilo kojem biznisu, u bilo kojoj tvrtki. Osim kvalitetnih predavača, Visoka poslovna škola Zagreb nudi mnoštvo izvanškolskih i izvannastavnih aktivnosti. Neke od izvannastavnih aktivnosti bile su časopis kluba studenata Visoke poslovne škole Zagreb i alumni klub, dok izvan školske aktivnosti u kojima su profesori zaista željeli puno pomoć, bile su natjecanje u poslovnoj izradi studije slučaja i mnoga druga natjecanja važnih marketinških i komunikacijskih festivala u Hrvatskoj koji su imali natjecanja isključivo za studente.